Odlukom da zabrani skladištenje cigareta u Luci Bar, država bi iskazala odgovoran odnos prema građanima, ali i međunarodnim partnerima i pokazala da na teritoriji Crne Gore nema više sigurne luke za šverc cigareta, poručuje potpredsjednik vlade Dritan Abazović, koji je i predložio ovaj potez. Ova vlada nije švercerska vlada, niti će bilo kojeg švercera ili mafijaša štititi. I ja to odgovorno tvrdim. I prva mjera koju preduzimamo u cilju suzbijanja toga jeste da smo dali nalog ministarstvima financija, ministarstvima kapitalnih investicija koji inače upravljaju Lukom Bar i ministarstvu unutrašnjih poslova da u roku od 15 dana urade analizu kako bi trajno zabranili skladištenje duvanskih proizvoda na teritoriji, na slobodnoj zoni, odnosno na teritoriji Luke Bar. Ako se realizuje odluka da će najveći krak švercerske hobotnice biti prekinut zato što je Luka Bar jednostavno čvorište šverca koji se decenijama dešava u Crnoj Gori. Analiza nadležnih ministarstava u naredne dvije sedmice trebalo bi da pokaže u kojoj mjeri bi zabrana skladištenja cigareta imala posljedice po državni budžet. Slobodna zona do tada će funkcionisati potpuno bez ikakvih restrikcija kao i do sada. Da li će to imati neke negativne efekte ekonomske, vjerovatno hoće, treba vidjeti koje, ali ako mi želimo da budemo zemlja vladavine prava, mi moramo da omogućavamo ljudima da rade fair biznis. Kompanije koje sada rade legalno sa duvanskim proizvodima, koji ih ne skladište u Luci Bar, niti koriste slobodnu zonu, nego samo rade uvoz, izvoz koji se bilježi na potpuno regularan način, moći da rade, da nastave da rade bez ikakvih restrikcija. Abazović kaže da neke analize pokazuju da skoro 20% švercovanih cigareta koje se distribuiraju na području Evropske unije prelazi preko Crne Gore, na šta je kao na ozbiljan problem u izvještajima o napretku ukazivala i Evropska komisija. Na pitanje kako će suzbiti ostale kanale šverca, Abazović kaže da ukoliko ova odluka bude donijeta, to bi bio najveći udarac švercerima od 2006. godine. Mi nemamo ni jedno mjesto gdje mogu da pristupaju brodovi takvih gabarita kao što je Luka Bar, to je jedina funkcionalna luka za velike brodove u Crnoj Gori. Da li ima teritorijalnog šverca cigareta? Sigurno ga ima. Da li su neke istrage u toku? Jesu. Da li su neki pojedinci, da tako kažem, na meti? Jesu. Policija je prije 15 dana upala u Luku Bar i izuzela dokumentaciju o cigaretama koje su tada pronađene, ali više detalja o rezultatu akcije do danas nije poznato.